Usvajanjem trogodišnjeg okvirnog budžeta od strane vlade stvorene potrebne pretpostavke za koncipiranje budžetskih prihoda u 2019. godini, izjavio Mato Lučić, direktor Direkcije za financije Brčko distrikta. Brčansko javno preduzeće Putevi počelo utuživanje radi prinudne naplate dnevnih karata od lica koja nisu plaćala usluge parkinga. Brčanski SNSD na izletištu Picibajer postavio prvu klupu u ovom gradu za mamu i bebu. U studiju večeras Neđo Đurović. Dobro večer, na početku još jednog objektiva Hit televizije. Na prijedlog Direkcije za financije, vlada Brčko distrikta usvojila je okvirni budžet za period 2019-2022. godina, čime su se stekli uslovi za njegovo koncipiranje za narednu fiskalnu godinu. Direkcija za financije uradila je okvirni plan prihoda, tako da će već nakon ljetnje pauze i vlada i skupština na vrijeme početi pripreme za osvajanje ovog najvažnijeg dokumenta u 2019. godini. Skupštinska kriza je prevaziđena, broj hrvatskih poslanika u parlamentarnoj većini obezbijeđen, tako da je uklonjena realna prepreka za pripremu i usvajanje budžeta Brčko distrikta za 2019. godinu. Direkcija za financije je uradila svoj dio posla. Nakon što je vlada usvojila okvirni trogodišnji budžet za period 2019-2022. iz direkcije je na sve predviđene adrese otišao dokument sa gornjom granicom budžetskih prihoda i budžetskih rashoda distrikta za narednu godinu. To je za sljedeću godinu oko 210 miliona. Dakle, instrukcija koja je data svim korisnicima budžeta pretpostavlja sve zakonske obaveze, prevashodno vraćanje duga, plaće, materijalne troškove, i sudske presude sestra rezervi i ono što je ostalo za sada u kapitalnom budžetu prvi puta je to u tom dokumentu u instrukciji negdje oko 5 miliona. Taj iznos na raspolaganju je za kapitalne investicije, kaže Lučić, međutim sredstva će u konačnici sigurno biti veća. Prije svega zato što se posljednjih nekoliko godina ne troše svi godišnji budžetski prihodi, a ponajmanje oni izdvojeni za kapitalne investicije. Samo u ovom trenutku na računu komercijalnih banaka distrikt ima oko 100 miliona konvertibilnih maraka. A s obzirom da je istekao rok za realizaciju nerealizovanog kapitalnog budžeta iz 2016. sasvim je sigurno da će novca za kapitalne investicije u narednoj godini biti znatno iznad početno planiranih 5 miliona maraka. Što se budžetskih rashoda tiče, zna se limit. Ne mogu biti veći od 210 miliona maraka, ali se pojedinosti i analitika tek rade. Mi smo do sada dobili 14 zahtjeva za budžet od 14 korisnika, još 7 nije dostavilo, evo, jutro sam ja kontaktirao, pa će biti ovih dana, to mi radimo na izradi. Dakle, i podloge za podloge koristimo i napravit ćemo, ja mislim, do kraja ovog mjeseca taj budžet po toj instrukciji broj 2, onda bi vlada trebala isti da razmatra i po statutu i zakonu da ga do 30.9. proslijedi u skupštinu. Nakon toga slijedi dvomjesečna javna rasprava, potom je proces usvajanja budžeta koji po optimalnim rokovima, odnosno po zakonu o budžetu, treba biti usvojen do 1. decembra ove godine. Bilo bi dobro da se usvoji, da se sačka završni račun, dakle koji je do 22. da ne koristimo odluku o privremenom finansiranju, onda imamo čiste račune i onda ako treba nešto dopuniti u kapitalnom dijelu budžeta, jer ove pretpostavke su sve veće u instrukciji da se poveća iznos kapitalnog budžeta, to mogli odmah raditi, odmah bi mogli raditi, dakle, po usvajanju završnog računa. Što se prihoda tiče, rečeno je, u 2019. 210 miliona maraka. Oko 160 miliona su prihodi od indirektnih poreza, ostalo vlastiti prihodi po različitim osnovama. U taj iznos nisu uračunata sredstva ovogodišnjeg budžeta, koja do kraja godine sigurno je neće biti potrošena. Brčansko javno preduzeće Putevi počelo je sa utuživanjem radi prinudne naplate troškova takozvane dnevne karte izdate licima koja nisu plaćala usluge parkiranja na zato obilježenim mjestima u gradu. Za sada, ističu u ovom javnom preduzeću, postupak je pokrenut protiv najdrastičnijih slučajeva.
Od 19. marta, od kada je nakon obaranja ranije regulative od strane apelacijonog suda po kojoj je funkcionisala naplata usluga parkiranja u brčanskim gradskim zonama, uvedeno izdavanje dnevne karte, registrovano je oko 7,5 hiljada lica koja parking uslugu nisu platili na licu mjesta. Od toga je naplaćeno 4584 dnevne karte ili cirka, ako gledamo u postocima, 62%, dok je još uvijek nenaplaćenih 2792 dnevne karte ili znači u postocima cirka 38%. Ovih 38%, naglašava Itrić, iscrpili su mogućnost da u roku od 8 dana plate polovinu iznosa dnevne karte ili njenu ukupnu cijenu od 14 konvertibilnih maraka. Mi nakon toga šaljemo opomene i evo do danas smo poslali 539 opomena za korisnike parking usluga koji nisu platili usluge parkiranja. Danas šaljemo, znači evo još počinjemo sa slanjem, 286 opomena, a evo u pripremi u izradi je još 90 opomena zbog neplaćenih usluga parkiranja. Ukupno dakle 915 opomena. Međutim, poseban problem predstavljaju, naglašava Itrić, vlasnici vozila koji izgleda plaćanje usluga parkinga u potpunosti ignorišu. Imamo 20 korisnika parking usluga koji imaju više od 5 neplaćenih dnevnih karti. Dakle, imamo jednoga, evo, najviše imamo, čak imamo 23 neplaćene dnevne karte, što znači da osoba maltene kad god dođe u grad, parkira vozilo na obilježeno mjesto gdje se vrši naplata usluga parkiranja, odbija da plati uslugu parkiranja, odbija da plati po dnevnoj karti, odbija da plati po opomeni itd. U skladu sa važećim zakonom, pojašnjava Itrić, protiv takvih lica primjenjuje se postupak prinudne naplate potraživanja kod nadležnog suda. Mi smo upravo ovih dana podnijeli sudu prijedlog za izvršenje, odnosno za pokrenuli smo postupak prinudne naplate usluga parkiranja od ovih 20 korisnika. Dakle, znači, sud će voditi postupak i evo sukladno odredbama zakona o komunalnim djelatnostima, što sam rekao, koji propisuje također da oni plaćaju troškove prinudne naplate, zakonsku zateznu kamatu i druge sudske troškove. Itrić i ovoga puta apeluje na vozače da je i za njih najbolje da uredno plaćaju usluge parkiranja, što je normalno svuda u svijetu i u našem okruženju. A ako to ipak propuste, onda je logično i za njih najbolje da plate dnevnu kartu i to u roku od 8 dana kada plaćaju samo polovinu iznosa. Ako pak stvar ode na prinudnu naplatu putem suda, onda cifre sa svim troškovima mogu iznositi i po nekoliko stotina konvertibilnih maraka. Sve zavisi od broja dnevnih karata koje su propustili da plate. Brčanski savez nezavisnih socijaldemokrata organizovao je neformalno druženje povodom akcije postavljanja prve klupe za mamu i bebu, za majke dojilje, na brčanskom izletištu Ficibajer. Iako se ovaj čin može tumačiti kao dio predizborne kampanje koja bar zvanično još nije počela, pažnju zaslužuje zbog motiva, promocije zdrave ishrane za bebe i podsticaj mladima za stvaranje porodice. Brčansko izletište Ficibajer poznato je po tome što se na njemu okupljaju sve generacije koje vole prirodu i rijeku Savu. Zato je izabrano za mjesto na kome se postavlja prva klupa za majke dojilje. Inicijativa je potekla iz brčanskog SNSD-a, a realizovali su je mladi članovi ove stranke. Da probudimo svijest kod mladih ljudi o značaju porodice, da probudimo svijest kao od nadležnih organa da na razno razne načine pokušavaju da pridobiju što više mladih ljudi da se opredijeli na stvaranje porodice. Svrha toga jeste promocija zdravlja, prije svega toga da probudimo svijest kod mladih majki koliko je bitna prehrana na prirodan način bez aditiva i vještačke, da kažem, prehrane za novorođenčad.
To je jedan u nizu od projekata, u budućnosti planiramo još projekata. Postavljanje klupe za majke i bebu podržao je i brčanski gradonačelnik Siniša Milić. On je istakao da je to lijepa akcija koja na neformalan način promoviše porodicu i rast nataliteta, te su ovakvi gestovi podrška lokalnoj, izvršnoj i zakonodavnoj vlasti da dalje učine više kako bi se taj cilj ostvario. Milić je dodao da je u proteklom periodu izvršna i zakonodavna vlast učinila dosta na rješavanju ovog problema. Treba napomenuti da smo značajno povećali materinski dodatak kroz izmjene zakona o dječjoj zaštiti, da taj sad materinski dodatak iznosi 416 konvertibilnih maraka za 12 mjeseci po jednom djetetu, da evo u toku je također i aktivnost na pripremi pravilnika koji će omogućiti besplatan treći pokušaj van tjelesne oplodnje. Mi smo jedan od rijetkih gradova koji će finansirati i taj treći pokušaj. U toku je rekonstrukcija zgrade ginekologije i akušerstva u Brčkom, što također postiče stvaranje porodice i rađanje djece, rekao je Milić. Ovakvih i sličnih akcija bit će još, obećali su mladi socijaldemokrati, ali i lokalni zvaničnici članovi ove stranke. U nastavku objektiva slijedi pregled najvažnijih agencijskih vijesti. Vlada Republike Srpske je s ciljem cjelovitog i istinitog sagledavanja događaja u Srebreničkoj regiji u periodu od 1992. do 1995. godine, a zbog jačanja povjerenja i tolerancije među narodima u Bosni i Hercegovini, konačnog pomirenja i suživota sadašnjih i budućih generacija, donijela odluku da u roku od 60 dana bude formirana nezavisna međunarodna komisija sa zaduženjima kakva je zatražila i Narodna skupština. Iz vlade podsjećaju da su sve srpske stranke, kako vladajuće, tako i opozicione, glasale za odbacivanje izvještaja komisije iz 2004. godine, a Narodna skupština pozvala je na formiranje nezavisne međunarodne komisije koja će pripremiti objektivan i nezavisan izvještaj o stradanjima svih naroda u Srebreničkoj regiji u periodu od 1992. do 1995. godine. Klub Bošnjaka u Vijeću naroda Republike Srpske danas je pokrenuo proceduru zaštite vitalnog nacionalnog interesa na zaključke Narodne skupštine Srpske o informaciji o izvještaju komisije o događajima u i oko Srebrenice od 10. do 19. jula 1995. godine. Podpredsjedavajući Vijeća naroda Republike Srpske Kemo Čamđija rekao je Srni da klub Bošnjaka očekuje da bude zakazana sjednica Vijeća naroda. Osim pokretanja mehanizma, uputit ćemo pismo generalnim sekretarima vlade, Narodne skupštine i Vijeća naroda, zbog toga što je vlada, pozivajući se na zaključke parlamenta, stavila van snage izvještaj komisije o događajima u i oko Srebrenice od 10. do 19. jula 1995. godine, a da se prije toga Vijeće naroda, odnosno klubovi, nisu izjasnili o povredi vitalnog nacionalnog interesa, naveo je Čamđija nakon današnje sjednice kluba Bošnjaka. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović izjavio je danas u Banja Luci da je bilo za očekivati da će klub Bošnjaka u Vijeću naroda pokrenuti proceduru zaštite vitalnog nacionalnog interesa na skupštinske zaključke o informaciji o izvještaju komisije o događajima u i oko Srebrenice. Sada slijedi usaglašavanje između parlamentarnih komisija, a poslije toga ide na Ustavni sud. Ukoliko ova institucija nađe osnova za njihov zahtjev, donijeće konačnu odluku koju ćemo mi poštovati, rekao je Čubrilović. Bivši visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Wolfgang Petrić, koji je osudio stavljanje van snage izvještaja iz 2004. o Srebrenici, izjavio je da je sada vrijeme da se konačno napravi slično ozbiljno istraživanje u ubijenim srpskim civilima. Treba ispitati sve činjenice, i one koje već znamo i one do kojih bi se moglo doći, rekao je Petrić u pisanom intervjuu za Banja Lučke nezavisne novine. On je odluku Narodne skupštine Republike Srpske o stavljanju izvještaja o Srebrenici iz 2004. van snage nazvao moralnim bankrotom tog najvišeg zakonodavnog tijela u Republici Srpskoj. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić i hrvatski Dragan Čović saopštili su danas da ne dijeli ocjene koje je predsjedavajući predsjedništva Bakir Izetbegović iznio u telegramu saučešća povodom smrti bivšeg generalnog sekretara UN-a Kofija Anana, te osudili ovakvu zloupotrebu funkcije. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović ne može da istupa u ime cijele institucije ako za to nema saglasnost druga dva člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, već isključivo kao bošnjački član predsjedništva,
navode Ivanić i Čović u zajedničkom saopštenju. Oni ističu da Izetbegović nije mogao bez prethodne konsultacije da u ime predsjedništva Bosne i Hercegovine objavi telegram saučešća i saopštenje koje osim izraza saosjećanja duboko zadire u domen neprihvatljive političke kvalifikacije. Početkom septembra tužilaštvo Bosne i Hercegovine trebalo bi da podigne optužnicu protiv bivšeg komandanta 5. korpusa takozvane armije Bosne i Hercegovine Atifa Dudakovića zbog ratnih zločina počinjenih nad Srbima, saznaje Srna iz izvora bliskih pravosudnim institucijama Bosne i Hercegovine. Dudaković je uhapšen 27. aprila ove godine u Bihaću po nalogu tužilaštva Bosne i Hercegovine. Dva dana nakon toga on i njegovih 14 nekadašnjih saboraca su pušteni da se brane sa slobode. Dudaković se sumnjiči za ratne zločine počinjene u jesen 1995. godine na području Petrovca, Ključa, Sanskog mosta i Krupe na Uni. Odbornici Skupštine opštine Vukosavlje donijeli su na današnjoj sjednici odluku o dodjeli nagrada i priznanja povodom 8. septembra, Dana opštine. Na dnevnom redu danas je bila i odluka o osnivanju Centra za kulturu koji bi trebao da bude nosilac kulturnog života na ovom području. U povodu Dana opštine Vukosavlje biće organizovana svečana sjednica Skupštine opštine na kojoj će biti dodijeljena priznanja, od kojih plakete Vladi Republike Srpske i Fadilu Sejdiću. Dakle, plaketu dodjeljujemo Vladi Republike Srpske za ogroman doprinos u razvoju ove opštine, obzirom na materijalnu pomoć koju u kontinuitetu dobijemo od Vlade. Još jedna plaketa je za pojedinca, za čovjeka koji je zaslužan u razvoju sporta u našoj opštini, podigao jedan klub, vratio ga u stanje u kojem je bio prije rata, to je gospodin Fadil Sejdić. Odlukom Skupštine Vukosavlja zahvalnice će biti uručene organizacijama i pojedincima koji su se svojim zalaganjem istakli u sportu i humanitarnom radu, a novčane nagrade učenicima sa tog područja koji su u protekli godinu dana ostvarili uspjeh u školi i postigli zavidne rezultate na regionalnim i republičkim takmičenjima. Ove godine biće uručena i poveda počasnog građanina i to prvom čovjeku zdravstvene ustanove Kuća zdravlja iz Bijeljine koja je otvorila ambulante porodične medicine u Vukosavlju. Donijeli smo odluku o dodjeli priznanja povelja počasnog građanina gospodinu Ljubomiru Periću, koji je podigao nivo zdravstvene zaštite ovih građana na nivo čak i više od onoga što smo mi tražili, tako da smatram da je, i lično smatram da je jako zaslužan za situaciju koju imamo u zdravstvenoj zaštiti građana i da ćemo to još u saradnji sa njim i dalje unapređivati. Odlukom Skupštine osnovan je i Centar za kulturu. Imenovani su privremeni članovi upravnog odbora i vršilac dužnosti direktora koji će do definisanja statuta i drugih akata raditi volonterski. Trudili smo se ovih zadnjih godina da poboljšamo taj društveni dio života naših građana i nadamo se da će sad Centar za kulturu preuzeti jedan veliki dio obaveza što je bilo do sad na opštinskoj administraciji. To je jedini vid takve ustanove u opštini Vukosavlje. Sjedište centra je u novoizgrađenom domu u mjesnoj zajednici Vukosavlje. Obzirom da smo uz pomoć Vlade Republike Srpske napravili taj dom koji objekat odgovara upravo takvim namjenama. Odbornici Vukosavlja razmatrali su aktuelnu problematiku u radu javnog preduzeća Ekočistoća koja se odnosila prije svega na zapošljavanje. O toj temi, kako je dogovoreno, bit će više riječi na jednom od narednih zasjedanja. Iz Vukosavlja idemo u Jablanicu kod Lopara. Tamo je naime jučer obilježena godišnjica zločina nad pripadnicima Vojske Republike Srpske u proteklom odbrambeno-otadžbinskom ratu. Na preobraženje 1992. godine pripadnici armije BiH raketnim bacačem na brdu Grabik u ovom mjestu pogodili su sanitetsko vozilo u kome su stradala dva ranjenika i još dva borca Vojske Republike Srpske. I ove godine članovi porodica, predstavnici Boračke organizacije Republike Srpske iz Lopara, Boračke organizacije Jablanica, drugih udruženja proisteklih iz odbrambeno-otadžbinskog rata te opštinskih vlasti, ispred spomen obilježja podignutog na mjesto gdje je počinjen ovaj zločin, položili su vijence i cvijeće i prislužili svijeće. Počast poginulim borcima planinarskim maršem dali su i članovi planinarskih društava Bijeljine, Zvornika i Loznice. Oni su također položili vijenac na spomenik borcima poginuli na brdu Grabik u Jablanici kod Lopara.
I u crkveni kod Šamca, ispred centralnog spomen obilježja, služen je parastos za 37 boraca Vojske Republike Srpske i 6 civilnih žrtava rata iz tog mjesta koji su poginuli u odbrambeno-otadžbinskom ratu. Pomen se čini svake godine na preobraženje 19. augusta, jer je tog dana poginulo 10 pripadnika crkvinskog bataljona Vojske Republike Srpske. Dan preobraženja gospodnje 1992. godine upisan je kao jedan od najtragičnijih dana u odbrambeno-otadžbinskom ratu na ovom području. 10 boraca Vojske Republike Srpske iz Donje i Gornje Crkvine poginuli su braneći otadžbinu na linijama u Grebnicama kod Šamca. Tada je život izgubio i Radomir Stepanović, čiji brat nam je rekao kako se osjeća 26 godina poslije. Tužno, ali sa druge strane mi je i drago i lijepo što ovako se vodi računa, što se uvijek priredi taj prilaz, pristup, dođe narod, posjeti se na njih, eto to mislim da je lijepo i da tako ostane, sve će biti dobro opet. Tog dana na odbrambene linije 2. Posavske brigade Vojske Republike Srpske izvršeni su žestoki napadi iz više pravaca. Ukupno 19 boraca je poginulo, dok je više od 50 ranjeno. Najviše stradalih je iz crkvinskog bataljona. Toga dana crkvena je zavijena u crno, a drugi bataljon desetkovan i trebalo mu je dugo vremena da se oporavi, da može izvršavati svoje vojničke zadatke, a selo i porodice, vjerujem da još i danas nose tešku tragediju i tugu zbog gubitka tih ljudi koji su na današnji dan dali svoje živote za ovo selo, opštinu Republiku Srpsku, za slobodu srpskog naroda. Načelnik opštine Šamac Đorđe Milićević je rekao da je važno da se sjećamo poginuli boraca koji su odbrani opštine Republike Srpske dali najviše što su imali, svoj život. Kako je naglasio, važno je i to da prenosimo na mlađe generacije. To je veoma bitno. Sjećati se tih ljudi, učiti generacije koje dolaze za sve ono što su dali za Republiku Srpsku, i ono što je posebno bitno, ovih dana i ovih godina na sceni treba da bude jedna nova vrsta patriotizma, a to je odbrana ljudi da ne idu sa ovog područja ovdje. Jer ovi ljudi su se u suštini borili da srpski narod živi na ovim prostorima, ima svoju vlast i da mlade generacije žive slobodno u svojoj zemlji. Nakon parastosa, cvijeće i vijence, pokraj spomen obilježja u centru sela, osim porodica poginuli boraca, položili su predstavnici opštinske i mjesnih boračkih organizacija i lokalne vlasti, a vijenac je položen i na spomenik žrtvama iz Narodno-oslobodilačkog rata. Povodom Kurban Bajrama, čestitke vjernicima islamske vjeroispovijesti uputili su i najviši zvaničnici Brčko distrikta. Gradonačelnik i zamjenik gradonačelnika Siniša Milić i Anto Domić, te predsjednik i potpredsjednik Brčanske skupštine Esad Kadrić i Ivo Filipović. Ramazanski i Kurban Bajram su naša dva najveća praznika. Ovaj kojeg sa radošću iščekujemo sutra, pored uobičajenog blagdanskog kolorita, prepoznatljiv je i po izvršavanju dviju veoma važnih islamskih dužnosti, a to su hadž i kurban. Hadž je ibadet koji je vezan za mjesto i vrijeme. I stoga mi koji smo ostali ovdje, kod naših kuća, možemo samo našim duhovnim prostranstvima biti sjedinjeni s njim. Možemo u svojim dušama osjećati žal što nismo dio nepreglednog džemata, iskrenih sluga Božjih, koji na najodabranijim mjestima predaju svoje biće uzvišenom gospodaru. Ali zato je kurban ibadet kojeg izvršavamo u našem porodičnom okruženju. To je obred kojeg obavljamo u ime našeg gospodara, a za dobro insana, za dobro čovjeka. Bez ova dva uvjeta žrtva kurbana neće biti upotpunjena. Naš nijet mora biti da se približimo našem gospodaru i da učinimo dobro čovjeku. Primarna misija vjere jest odgajati ljude da budu dobri i poticati ih na dobro. Nema perioda u ljudskoj povijesti kada ljudska toplina i dobrota nisu bile san i nada mnogih unesrećenih ljudi. Tako je i danas. Pozivam sve nas, muslimane i muslimanke, da pokažemo svoje ljudsko i vjerničko lice i pomognemo svima onima koji su u nevolji
i kojima je naša pomoć potrebna. Braćo i sestre, svima vama želim sretne i ugodne bajramske dane uz molbu Allahu Đelešanuhu da ih provedete u dobrom zdravlju, raspoloženju i porodičnoj sreći. Bajram Šerif Mubarek Olsu. Povodom Kurban Bajrama, čestitke vjernicima islamske vjeroispovijesti uputili su i najviši zvaničnici Brčko distrikta, gradonačelnik i zamjenik gradonačelnika Siniša Milić i Anto Domić, te predsjednik i potpredsjednik Brčanske skupštine Esad Kadrić i Ivo Filipović. Svim muslimanima i muslimankama čestitamo nastupajući Kurban Bajram. Želimo da ljubav i radost ispuni vaša srca te da ga provedete u dobrom zdravlju i zajednici sa bližnjima. Neka radost prazničnih dana donese mir, sreću i međusobno razumijevanje među svim narodima u našem gradu, uz poštovanje i uvažavanje kulturnih i vjerskih različitosti, njegujući zajedništvo. Bajram Šerif Mubarek Olsun. U potpisu gradonačelnik Siniša Milić i zamjenik gradonačelnika Anto Domić. Svim muslimanima u Brčko distriktu Bosne i Hercegovine, Bosni i Hercegovini i dijaspori čestitamo nastupajući Kurban Bajram. Bajramske poruke pozivaju na razumijevanje, solidarnost i zbližavanje ljudi kao preduslov za izgradnju društva mira i sreće, te neka nam one budu vodilja u našim djelima. Stoga želimo da nastupajuće bajramske dane provedete u porodičnoj radosti, komšijskom zajedništvu, dobrom zdravlju i dijeljenju radosti sa svojim najbližima i prijateljima. Bajram Šerif Mubarek Olsun. U potpisu predsjednik skupštine Esed Kadrić i potpredsjednik skupštine Ivo Filipović. Usvajanjem trogodišnjeg okvirnog budžeta od strane vlade stvorene potrebne pretpostavke za koncipiranje budžetskih prihoda u 2019. godini, izjavio Mato Lučić, direktor Direkcije za financije Brčko distrikta. Brčansko javno preduzeće Putevi počelo utuživanje radi prinudne naplate dnevnih karata od lica koja nisu plaćala usluge parkinga. Brčanski SNSD na izletištu Picibajer postavio prvu klupu u ovom gradu za mamu i bebu. Kaže prsti, i večeras bio posljednja rubrika Objektiva. Odjavljujemo ga uz još jednu čestitku vjernicima islamske vjeroispovijesti povodom jednog od najvećih praznika Kurban Bajrama. Dobroveče, poštovani gledaoci. Jutro u našoj zemlji bilo je pretežno sunčano. Tokom dana prevladavalo je pretežno sunčano i vrlo toplo vrijeme uz malo oblaka. Sredinom dana na jugu i jugoistoku javljali su se pljuskovi sa grmljavinom. Pljuskovi su bili česti i u brdsko-planinskim predjelima. Duvao je slab do umjeren istočni i sjeveroistočni vjetar. U nastavku pogledajte i najviše dnevne temperature izmjerene na području Bosne i Hercegovine. Sutra ujutru bit će pretežno sunčano vrijeme. Oko rijeka ponegdje se može javiti prolazna kratkotrajna magla. Tokom dana bit će pretežno sunčano i vrlo toplo vrijeme sa malo oblaka.
Na jugoistoku i u brdsko-planinskim predjelima mogu se javiti kraći pljuskovi praćeni grmljavinskim procesima. Duvaće slab do umjeren vjetar sjeveroistočnog smjera. Oprez se savjetuje svim srčanim bolesnicima. Preporučuje se umjerena fizička aktivnost i primjena adekvatne zaštite od UV zračenja, naročito između 10 i 17 časova. Povećana pažnja se preporučuje svim učesnicima u saobraćaju. Minimalna temperatura vazduha kretaće se u intervalu od 12 do 19. Maksimalne dnevne uglavnom između 29 i 35 podeljka na Celzijusovoj temperaturnoj skali. Toliko o vremenskim prilikama. Hvala vam na pažnji i povjerenju. Ostanite i dalje uz program Hit televizije.